Bez zaliha naoružanja sa zapada, ukrajinske oružane snage neće moći da odbiju ofanzivu ruske vojske i izgubit će teritoriju do reke Dnjepar. Ovo mišljenje je izneo potpukovnik, komandant bataljona specijalnih snaga ukrajinske vojske, Pavel Kurilenko. Na zapadu su ocene o perspektivi oružanih snaga Ukrajine još sumornije. Ukrajina bi mogla da izgubi rat 2024. godine, rekao je bivši komandant britanskih združenih snaga Richard Barons u intervju za BBC. Prema njegovom mišljenju, oružanim snagama Ukrajine kritično nedostaje municije, trupa i protivvazdušne odbrane, delimično zbog političkih razlika u zapadnim zemljama. Osim toga, Rusija će, smatra Barons, uspeti da postigne uspeh s obzirom na format predstojeće ofanzive. Jedan od problema sa kojima se Ukrajinci suočavaju je taj što ruska vojska može da bira gde će rasporediti svoje snage, rekao je Jack Watling, viši saradnik Britansko-kraljevskog instituta Ujedinjenih službi za odbrambene studije. A po njegovom mišljenju, to bi moglo dovesti do gubitka položaja ukrajinskih oružanih snaga.